Grad Novi Sad ulaže značajne napore za promociju biciklizma i korišćenja bicikla kao ekološki prihvatljivog vida transporta. Prošle godine za pružanje podrške za nabavku bicikla grad izdvojio 18 miliona dinara. Svi građani koji su se prijavili dobili su pomoć od 10.000 dinara za kupovinu novog, a ukupno je dodeljeno oko 1.600 bicikala. Tendencija grada je svakako da je broj biciklista se na ulicama grada Novog Sada poveća i da bicikli u što većoj meri zamene korišćenje automobila i zatim tako i nastavljamo u ovoj godini. U 2022. godini smo također raspisali javni konkurs za izbor udruženja koje će realizovati ovu aktivnost, to je upravo Društvo za promociju prirode Srbije i oni će sprovoditi aktivnosti na pružanju podrške građanima kroz njihove aktivnosti. Građani će imati priliku da imaće u stvari na raspolaganju iznos od 18 miliona dinara da apliciraju za nabavku bicikla, tako da pozivamo građane da budu kroz svojih telefona i računara 14. marta u 10 časova kad se otvara u stvari aplikacija za prijavu građana. Prijave na sajtu Društva za promociju prirode Srbije kreće od 14. marta u 10 sati i traje do 16. marta do 18 sati. Novina ove godine su tri pitanja prilikom prijave na koje građani moraju da odgovore, a tiču se biciklizma i zaštite životne sredine. Nakon toga sledi prijavna forma. Prvo, znači, pravo učešća, odnosno prijave imaju svi punoletni građani koji u ličnoj karti imaju, dakle, adresu prebivališta sa teritorije grada Novog Sada i sledeći uslov je da nisu dobili subvenciju u 2021. godini u bilo koja od ona dva ciklusa koja su se realizovala i takođe da neko od članova njihovog domaćinstva nije dobio takođe subvenciju. Pod članovima domaćinstva, dakle, ne gledaju se rodbinske veze, nego, dakle, ko je prijavljen istoj adresi kao što je adresa u ličnoj karti onoga koji se prijavljuje. Ono što je takođe jako bitno da spomenemo jeste da ljudi koji upadnu u 2200, znači prvih 2200 ljudi, moraće da dostave kopiju lične karte ili, ukoliko je čipovana, skeniranu na mail info@biciklomkrozprirodu.rs ili lično, dakle, u ove kancelarije na Novosadskom sajmu, to je konkretno kućica broj 9. Iz društva apeluju na građane da ne kupuju bicikl pre izbacivanja konačne rang liste koja će biti dostupna oko 21. marta. Nakon toga u roku od 15 dana građani dostavljaju na uvid račun i ostalu dokumentaciju, zatim će im putem žiro računa biti refundirani troškovi. Sve informacije mogu da se pronađu na sajtu Društva za promociju prirode Srbije.